Pa sudjet je znači ono što je radio Boži poslanik Muhammed a.s. Znači sve ono što je pričao, radio, govorio, to podrazumijeva po sunetu. Mm-hmm. Je li ima neki primjer onako za sunet, da li nam možete navesti? Pa sunet recimo nošenje brade kod muškaraca, šta ja znam, jedan od primjera. Sunet, djeca koja se sunete, kao ne znam ja više drugo ništa. Kako je ponašanje to sunete, evo kad kaže? Kako je ponašanje? Ponašanje, to je islamom, to mislim, to treba da bude to dozvoliti, da se to sunete djeca, da, kao da je musliman. Znaš. A ko neće, onda nije to, znaš. Mm-hmm. Malo pa neko neće to raditi. Mm-hmm. Većina se radi to. Šta je? Šta je sunet? Šta kažemo? Šta mislimo pod sunetom? To ti ja ne bih puno... Ja nisam odavde. Ne bih ti puno znao ja objasniti, pošto ja nisam odavde. Ja sam iz Srbije, tako da ne znam. Da. Aha. Jeste se kad susretali s tim terminom? Jeste čuli možda nekad taj pojam? Ma čuo sam ja to tako, ali tada ti kajem da bez veze lupetam ne bi volio. Ne znam, nisam čuo. Nešto ja. Da ne bi... Kako bi rekao, nešto bez veze lupio pa uvrijedio nekoga ili ne znam šta. Sunet je, mislim, ko sunetiš dijete tako, ne znam kako bi ti objasnila. Je li to i neka vrsta onako ponašanja, kako? Pa, to je normalna pojava, to se mora tako. Mora se dijete sunetiti. Sunet je vjera, u što vjeruješ. Da li si časna i predata svojoj vjeri? Časna i predata. Jer ako nijesi nečemu vjerna prijateljci, onda nisi prijatelj, ti si izdajnik. A evo kad govorimo sunet i farz, onako, šta bi pod sunetom to podrazumijevali? A sunet je utvrđenje vjere. Kad kažeš ešheden la ilaha illallah, ešheden Muhammeden Abduhu Rasulullah, predaješ se svojoj vjeri. Mm-hmm. I časna si i poštena. Morate svako poštovati i ti ćeš poštovati. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Poštovani gledaoci, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Danas ćemo objasniti pojam sunnet. Sunnet je drugi izvor šerijata, odnosno drugi izvor islama. Sunnet je sve ono što je Allahov poslanik, alaihi selam, radio, govorio, preporučio da se radi, šutnjom odobrio ili ono što se odnosi na njegove osobine, odnosno na njegovo ponašanje. Uzvišeni Allah kaže, reci, o Muhammede, ako Allaha volite, mene slijedite i vas će Allah voljeti i grijehe vam oprostiti, a Allah prašta i samilostan je. Sunnet je zapravo praktična primjena kuranskih propisa u životu, a poslanik alejhi selam je najbolji primjer kako se živi Kur'an. Prije svega, sunnet predstavlja slijedeње poslanika po pitanjima vjerskih propisa, obaveza, naredbi i zabrana. Kur'an, kao jedinstvena Božja riječ, ne može se u potpunosti razumjeti bez sunneta, niti se sunnet može razumjeti bez Kur'ana. Kao muslimani, dužni smo slijediti sunnet Muhammeda alejhi selam iz razloga što je on najbolji uzor i najbolji primjer. Sunnet je također Božije nadahnuće poslaniku alejhi selam, jer on nikada nije govorio po vlastitom hiru. Uzvišeni Allah kaže, on, poslanik, ne govori po hiru svome, to je zaista objava koja mu se objavljuje. Na kraju, bez sunneta ne bismo mogli ispravno praktikovati vjeru. Molimo uzvišenog Allaha da budemo od onih koji će poslanikov sunnet slijediti i Allahovu vjeru u potpunosti živjeti.